9. maj svake godine slavi se kao dan pobjede nad fašizmom, u znak sjećanja na završetak Drugog svjetskog rata u Evropi 1945. godine. Od okončanja rata prošlo je 76 godina, a u Novim Banovcima mesno udruženje Subnor polagalo je vence na spomeniku palim borcima slobodilačkih ratova, gdje su ovim obeležjima uputili poruku zahvalnosti svim precima na slobodi koju danas imamo. To je praznik ne samo Srbije, nego praznik i Sovjetskog saveza, praznik svih naroda koji su učestvovali u Drugom svjetskom ratu. Mnogo je naših boraca dalo svoje živote, a najviše ona omladina na Sremskom frontu, koja je dala svoje živote za najljepše ljudske dale, za bratstvo, za jedinstvo, za jednakost i ravnopravnost. To od toga nema ništa ljepše. Kapitulacija je potpisana u Berlinu u prisustvu maršala i ministra odbrane Sovjetskog saveza Georgija Žukova, gdje je završen najveći sukob na planeti Zemlji. U ovom sukobu poginulo je najviše ljudi iz Sovjetskog saveza, Poljske je veliki broj Jevreja, a u Jugoslaviji stradalo je najviše osoba srpske nacionalnosti. Mi pokušavamo da sačuvamo sećanje na te junake i sa Kozare, i sa Neretve, i sa Sutjeske, Subnor Srbije čuva sećanje na svoje junake. Ovaj dan svečano se obeležava u mnogim zemljama Evrope, a najveća parada održava se svake godine 9. maja u Moskvi uz više rodova vojski i preleta avijacije.